Zvaničnu posetu Srbiji Volker Bouffier, premijer Nemačke pokrajine Hesen, iskoristio je i za obilazak Nove Pazove i ulice u kojoj je rođena njegova majka. Kuća je bila srušena već pri njegovom prvom dolasku 1963. godine, a zatim je boravio ovdje i 88. godine. Ovo je njegov treći dolazak i uvek se rado vraća na kraj ulice Nikole Grulovića kod pružnog prelaza, jer tu su pre Drugog svjetskog rata živjeli njegovi preci. Višečlana delegacija Nemačke savezne pokrajine Hesen imala je zatim prijem na odjeljenju dečje biblioteke, gdje je Bouffieru data na poklon knjiga o nastanku Nove Pazove, kao i mapa ovog mesta, a on je domaćinima poklonio za uspomenu porcelansku figuricu lava, životinje iz hesenskog grba. Velika čast da je jedan tako bitan čovjek, u stvari jedne veoma razvijene i najrazvijenije države u Evropi, posjetio našu opštinu i sa velikim zadovoljstvom setio se nekih tih svojih uspomena i tako dalje, i na kraju krajeva uz jedno obećanje da će doći ponovo i da će više vremena provesti u Stare Paze. Mjesna zajednica Nove Paze održava kontakte sa ljudima koji su živjeli pre Drugog svjetskog rata ovdje u Novoj Pazovi. Postoji udruženje Nova Pazova, dan danas su u Nemačkoj, gdje održavaju kontakte sa mjesnom zajednicom Nova Pazova, gdje svake godine dolaze i obilaze svoje te kuće. Predsjednik opštine Đorđe Radinović je pozvao gosta u ponovnu posetu Staropazovačkoj opštini i izrazio nadu da je ovo početak jedne nove saradnje. Sa delegacijom iz Nemačke u Novoj Pazovi je bio i Axel Dittmann, nemački ambasador u Srbiji.